Ko je bio predsjednik skupštine? Ko je bio predsjednik kluba? Neki Vasiljević tamo, ne znam ko je to. I gradonačelnik bivši. Oni su ugasili ono što je neko stvarao od 1923. godine. To ne postoji. Ko je ugasio? Ugasila je skupština kluba kojom je predsjedavao Veroljub Stevanović. To mora javnost da zna. To mora da znaju đavoli koji se danas dan i kunu radnički, koji su se kleli i 1923. Odnosno, oni su osnovani tamo 90 neki, za koji sam se ja kleo. Politički sitni profiteri, neki kažem komšije, kumovi, ujaci, braća i zetovi, ja ne znam, i neću da ih imenem, ne želim da zaboravim, ja samo želim da ove dobre ljude koji ima sigurno 200.000 građana, 199.000 ima sigurno kvalitetnih i oni koji vole svoj grad i vole sport i fudbal. Njima svaka čast i ovim navijačima, takvim ljudima nije mesto ni u društvu, kamo li u sportu. Ja smatram da ovo nisu neki veliki dugovi u odnosu na sve ostale i da ti dugovi su trebali da budu sanirani. Fudbal kao svetski sportsko-socijalni fenomen i sport koji animira najviše ljudi privlači najveću navijačku i medijsku pažnju. U ovoj sferi vrte se najveće pare na zemaljskoj kugli, pa je to jedan od razloga zašto je fudbalski teren postao mesto i za prljave nesportske igre. Ovakvih igara bilo je i na Kljujevačkom stadionu Čikadača. Izvorni fudbalski klub Radnički osnovan je septembra 1923. godine. Tada je nosio ime Mladi Radnik, dok fudbalski klub Radnički postaje 17. septembra 1929. godine. Fer igra, dobar rezultat, ljubav prema fudbalu su u tom periodu bili jedini ciljevi igrača, rukovodstva, gradskih čelnika, publike. Iz decenije u deceniju apetiti su rasli, a Kragujevački fudbalski klub je propadao. Menjao je nazive, statute, rukovodstva i igrače da bi svoj konačni krah doživeo 21.7.2009. godine. Tada prestaje da postoji. Te 2009. godine fudbalski klub Šumadija 1903 postaje fudbalski klub Šumadija Radnički 1923. 29.7.2010. godine klub ponovo menja ime i postaje fudbalski klub Radnički 1923. Ovakve promene svojstvene svim klubovima, opterećenim ogromnim dugovanjima, zakon priznaje. Rukovodeći fudbalski kadar vremena u kojem su se dešavale navodi kao neminovnost, a pravnici definišu kao prevaru prema poveriocima, tradiciji, navijačima i samom fudbalskom brendu. Žrtva čitave ove manipulacije u Kragujevcu su čak tri fudbalska kluba. Pored Radničkog, tu su Erdoglija i Šumadija, koji su se transformisali u Radnički. Izmanipulisani i prevareni su i navijači, poverioci i čitava fudbalska javnost, sve u cilju brisanja dugova kluba. Rasterećen svih dugovanja nakon samo 6 godina, danas je račun kluba opterećen sumom koja je 3 puta veća od one zbog koje je klub 2009. godine nestao. Pojedina rukovodstva fudbalskog kluba Radnički od 2009. do 2014. godine i tadašnja gradska vlast besciljnim, neodgovornim i netransparentnim ponašanjem napravili su dugovanja od 1,5 miliona evra i doveli fudbalski klub Radnički do uništenja. Od prvog trenutka se nije moglo očekivati da će taj klub nakon takve drastične promene da u budućnosti funkcioniše bolje nego što je funkcionisao njegov prethodnik koji je morao biti ugašen. Fudbalski klub Radnički je dobio velika sredstva građana Kragujevca. Na koji način su trošene ove pare i ko je pravio dugove u ovom fudbalskom klubu? Ogromna sredstva, 50 do 60 miliona na godišnjem nivou, 500-600 hiljada eura, zavisnosti od kursa eura, i nekad je to bilo i više, i možemo slobodno reći da je fudbalski klub po nekima sa opravdanim razlogom bio miljenik gradskog budžeta. Pored fudbalskog kluba Radnički znamo košarkaški klub, još neki klubovi, ali fudbalski klub je konstantno godinama unazad dobio najveća sredstva, i onda kada je bio superligaš i onda kada je trebalo da se vraća u neki viši rang, i često i van planiranih i okvirom zadatih sredstava, uvek kada je fudbalskom klubu bila potrebna neka finansijska
finansijska injekcija. Fudbalski klub Radnički je dobio novac iz gradskog budžeta, odnosno to su saznanja koje ja imam o nekom prošlom periodu, kada se pogledaju papiri, kada se pogledaju zarade stručnog štaba, igrača bivših i tako dalje. A istovremeno, dok su takva i tolika sredstva u tom obimu stizala, imamo i sjajnu prodaju igrača, pre svega Filipa Kostića, od kog dolaze značajna sredstva u fudbalski klub Radnički. Istovremeno u tom periodu nastaju i najveći dugovi novog fudbalskog kluba Radnički 1923. Kada kažem novi, mislim na novi pravni subjekt. Nastaju najveći dugovi. Imate taj paradoks da klub koji dobije iz gradskog budžeta 60 miliona dinara dobije nekoliko stotina hiljada eura od transfera, pre svega Filipa Kostića, ali bilo je tu i trening kompenzacija za Luku Milivojevića, Nemanju Tomića, ostale igrače, da istovremeno nastaju i najveći dugovi fudbalskog kluba Radnički, koji u ovom trenutku premašuju milion i po eura. Fudbalskom klubu Radnički je lokalna samouprava od 2009. do 2013. godine, bez obzira na rezultate, dodeljivala ogromna sredstva građana, koje su rasla iz godine u godinu. Kao klub od izuzetnog značaja za grad, fudbalski klub Radnički je dobijao iz godine u godinu ogromna sredstva građana Kragujevca. 2010. godine 2 miliona dinara, 2011. 28 miliona dinara, da bi 2013. godine građani fudbalski klub plaćali 65 miliona dinara. Nijedan klub u Jelen Superligi nije imao takvu finansijsku podršku grada iz kog dolaze ostali klubovi Jelen Superligi. U istom periodu klub realizuje odlične transfere igrača. Jedan od njih je i prodaja veka u kragujevačkom fudbalu, transfer igrača Filipa Kostića za 1,25 miliona evra. Besciljna ulaganja i neplansko trošenje novca u ovoj uspešnoj finansijskoj godini za klub rezultirale su katastrofalnom situacijom u Radničkom. Fudbalski klub Radnički, koji je osnovan 1923. godine, od 2009. godine ne postoji. To javnost mora da zna. Ovaj klub koji se danas takmiči, čiji je trener moj brat u drugoj ligi, je fudbalski klub Šumadija. Hteo to neko da prizna ili ne, ja pričam o aktima. Ja imam za sve ovo što pričam akte. Po nekim mojim informacijama, u taj novi klub, a ovaj se gasi, da ima i rešenje ministarstva da je ugašen klub. Znači, jedino skupština kluba može da ga ugase. Pa ko je bio predsednik skupštine? Ko je bio predsednik kluba? Neki Vasiljević tamo, ne znam ko je to. I gradonačelnik bivši. Oni su ugasili ono što je neko stvarao od 1923. godine. To ne postoji. Ko je ugasio? Ugasila je skupština kluba kojom je predsedavao Veroljub Stevanović. To mora javnost da zna. To mora da znaju đavoli koji se danas danje kunu u Radnički, koji su se kleli i 1923. Odnosno, oni su osnovani tamo 90 neki, za koji sam se ja kleo. Kako je tadašnji predsednik Fudbalskog saveza grada Kragujevca dozvolio i današnji predsednik Zapadne Srbije, isto Stevanović, da su rođaci, ne znam više, samo pominjem neke Stevanoviće. Kako je dozvolio da se taj klub i dalje takmiči u istom rangu takmičenja, ako je ugašen? To je pitanje za neke druge organe. Ja imam informaciju da je od 2009. godine do danas, kroz fudbalski klub, taj novi, u stvari nije to novi, to je Šumadija. Jer Šumadija nije imala neka dugovanja, je bilo čisto oko financija. Prošlo nekih 8,5 miliona eura. Podeliti to sa 6 godina, mi dobismo 1,2 miliona na godišnjem nivou. Eura. 1,5 miliona eura na godišnjem nivou. Budžetskih sredstava, 90% od toga su budžetska sredstva. To su bre pare građana, to su nenormalni novci koji su uloženi u fudbalski klub Radnički. A ja sam imao 400.000 dinara na mesečnom nivou od Skupštine grada. I nisam valjao, a klub funkcionisao. Hoće li nekad neko pitati nekog? Te su bre ova sredstva, što nisu plaćeni porezi, što se duguje još milion i po eura.
I kažu sada, ne valja ova uprava sadašnja, loše rade, ne pomaže se. Šta to znači ne pomaže se? Da klub dobija od lokalne samouprave, ja pričam danas, 1,5-2 miliona dinara na mesečnom nivou, to su nenormalno velika sredstva. Ako se posluje domaćinski, ako se posluje, ako si direktor u javnom preduzeću, tad su ti to mala sredstva. A ako si direktor u privatnom preduzeću, onda su ti to ogromna sredstva. Ako se posluje domaćinski. Pa vi se sećate da su igrači imali ovde ugovore po 120.000 eura. Niko ne pominje danas. I to su uzeli preko računa taj novac. Ko je platio to? Platili građani grada Kragujevca. S tim što je to reprezentovano da je to platio lično iz svog džepa gradonačelnik. Da li se zove Nikolić ili Stevanović ili Rajković, koliko toliko se sećam njih trojice. Da nisam nekog pomenuo. Ne, to nisu njihova sredstva. To su sredstva građana. To su poreski obveznici. 8,5 miliona eura dati u jedan fudbalski klub da danas, to je refleksija današnjeg stanja u Radničku. Ja sam bio gonjen za 151.000 dinara. Pa čekajte, što onda ne pitaju nekog? Čekaj bre. Stani bre, 52 miliona, preko 150.000 dinara je krivična odgovornost pod krivičnom zakoniku Republike Srbije. Hajde da vidimo fizička odgovorna lica u pravnom licu. Ko su ti da se protiv njih podnese postupak? Trošenje budžetskog novca fudbalskog kluba Radnički za bivše predstavnike vlasti u Kragujevcu je bilo potpuno opravdano. Ipak za funkcionisanje jednog kluba je potrebno dosta sredstava kako bi on mogao da se takmiči u najvišem rangu takmičenja. Iskreno da vam kažem, dosta se tavorilo u fudbalskom klubu Radnički od 2004. pa tamo negde do 2010. godine. Ajde da kažem, kada smo mi preuzeli tu neku ulogu finansiranja Radničkog, ta lokalna samouprava, dosta se tražilo načina kako da taj klub funkcioniše i kako taj klub da uđe u najviši rang takmičenja. Tek, ajde, kad smo stvorili sve uslove posle izgradnje stadiona i posle na neki način saniranja svih onih posljedica iz prethodnog perioda, mi smo uspjeli da nekako napravimo i jednu upravu koja će da donese rezultate. I ta uprava stvarno je u dve godine uspjela da uvede Radnički u Superligu. I normalno, sa ulaskom u Superligu i sredstva koje su trebalo da budu potrebne Radničku su veće, jer vi morate da shvatite da ugovori koji se sklapaju u Superligi su ugovori koji premašuju mogućnost finansiranja iz grada. To znači da moraju da postoje i sponzori koji će pomoći klub, a naravno i klub živi od prodaje igrača i to su neka sredstva koja treba da dođu u klub nakon njihove prodaje. Današnji dug fudbalskog kluba Radnički je oko 1,5 miliona evra. Kako ste dozvolili da fudbalski klub Radnički ima toliki dug? Zašto nije neko odgovarao za ono što je uradio u ovom fudbalskom klubu? Pa pre svega vi morate shvatiti da je svaki klub autonoman klub. Bez obzira što ga finansira grad i bez obzira što se nalaze i predstavnici grada u tom klubu. On ima svoju skupštinu, ima svoj upravni odbor, ima svoje organe koje donose odluke i ti organi su bili dužni da prate situaciju u klubu. Ali ako uzmete tih 1,5 miliona evra naspram 51 milion evra koji duguje Zvezda ili naspram nekih 20 nešto miliona koji duguje Partizan, ili da sad kažemo nakon, ajde, ja sam čuo čak informaciju da Jagodina duguje preko 2,5 miliona evra u ovom trenutku, znači da Radnički u odnosu na sve te klubove ima najmanji dug. Ali opet to je neka politika koju je klub vodio, a ne grad. Jer grad je mogao da vodi politiku samo u onom iznosu za koji je finansirao klub. Ipak tu su bili ljudi koji su pravili tu politiku, koji su pravili ugovore s igračima i koji su morali da znaju na koji način mogu da još pribave sredstva. S obzirom da su dugovanja tako velika, šta vi mislite, kada je inače propao fudbalski klub Radnički? Nemoguće da... Pa ja da vam kažem, fudbalski klub Radnički ne bi smeo da propadne i nije propao. On mora da se izvuče iz ove situacije i mora i dalje da postoji. Jedan klub koji postoji od 1923. godine i koji ima toliko, što kaže, uspeha, ne smeo da propadne. To je nešto što je sinonim Kragujevca, sinonim navijača Kragujevca. To znači ne smeo da propadne. Ali ja smatram da ovo nisu neki veliki dugovi u odnosu na sve ostale i da ti dugovi su trebali
trebali da budu sanirani pre početka, da kažem, startovanja priprema ovog prvenstva, kako bi oni rasterećeni ušli te pripreme i kako bi rasterećeni mogli da se takmiče u narednoj sezoni u prvoj Telekom ligi. Ovo je moralo se rešava mnogo ranije i mnogo pre. Kada ranije? Kada pa, pre? Obično se sve stvari rešavaju posle završetka prvenstva, kada se sagledaju posledice, kada se sagleda situacija. Vi prvo niste smeli da dopustite da ovakav jedan klub ispadne iz Super lige. Jer ispadanjem iz Super lige on gubi mnoge pozicije. A zašto je on ispao iz Super lige? On je iz Super lige ispao zbog, ajde da kažem, kadra koji je imao u samom klubu. Koji je to kadar? Pa taj kadar koji je vodio klub, nežno, sad ne ulazim po imeniče, ko je vodio, zna se ko je vodio u tom trenutku klub, i zbog toga što je ta politika bila sasvim pogrešna. Dragoljub Bekvalac je u Kragujevcu zaradio ogroman novac za samo nekoliko meseci pod vođstvom uprave Milenka Marjanovića, doduše on je klub u sezoni koja prethodi toj, uspeo da klub zadrži u Jelen Superligi, ali se zaista radi o impozantnoj sumi novca koju je taj čovjek, kao, mislim da je 30.000 eura bio neki bonus plus te neke plate, tako da je to suma koja je za srpski futbal izuzetno velika. Na samoj izbornoj skupštini je bilo određenih nesuglasica gde gospodin Marjanović iznosi podatak da se maltene ne duguje ništa, da klub ima neka dugovanja, ali ima i potraživanja, to jedno drugo potire, eto kao prodaće se Filip Kostić, taj transfer će biti, pa sad procene koliko će to biti, međutim, ništa od toga nije bilo tačno. U tom trenutku dugovanja su 1.000.000 eura, a nova uprava nastavlja da vuče pogrešne poteze u smislu što zatiče 7 igrača i onda pod, što je logično, treneri traže dobre igrače i treneri traže uvek da imaju više igrača. Dragoljub Bekvalac postavlja i određene uslove i u nekom trenutku čak dobije odrešene ruke koga to može da dovede u klub. Ja sam bio neko od ljudi koji je bio zadužen da se ne pređe limit, zadati limit budžeta i da bi se napravili dosta niži troškovi od onih koji su bili u nekom prethodnom delu, tako da mi ograničavamo da bukvalno u Kragujevac ne mogu doći igrači koji će imati platu veću od 1000 eura, što je za Jelen Superligu dosta skromno i što je dosta skromnije od prethodnih ugovora koji su igrači imali. Poznato je da je samo Spalević u nekom prethodnom periodu zarađivao po 100 i više 1000 eura u jednoj sezoni u Kragujevcu. Tako da mi kao nova uprava u prvom trenutku radimo jako dobru stvar time što u sportski deo se ne mešamo treneru Bekvalcu, za kog smatramo u tom trenutku da je izuzetan stručnjak. Nasledili smo skupe transfere, imali smo problem što je Spalić imao visok ugovor koji je potpisala Beogradska uprava, znači imali, on je imao ugovor na 2 godine 100.000 evra, s tim da mu se to isplati unapred i ugovoru piše. Ako mu se tih 100.000 evra ne isplati do 1. jula, onda on je slobodan igrač, a Radnički ima obavezu da mu tih 100.000 evra isplati, znači bez obzira što ne igra, znači takav ugovor, to samo budala možda potpiše. Mi smo, znači, uspeli, znači, taj ugovor, odnosno taj na arbitraži, da obezbedimo te pare, jer mi mora damo 100.000 evra, igro ne igro, onda bolje da mu damo 100.000 evra da ostane da igra, nego da mu damo 100.000 evra da ne igra. Tako da smo to imali, to nam je bio najveći problem i svi ostali oni visoki ugovori gde su bile mesečna lični dohodak za te fudbalere je bio od 1.000 do 2.500-3.000 mesečno, što je nenormalno, a to su nasleđene cifre. Ugovori su bili sve na 2, 3 i 4 godine. Ugovor kad se potpiše, on mora se poštuje. Ne poštujete ugovor, idete na arbitražu, ne isplatite 3 meseca lični dohodak, ide na štetu kluba raskid ugovora i sve te pare koje piše, ugovor mora da se isplate. Tako da, ono što smo mi nasledili, mi smo u toj situaciji plivali i kada sam ja hteo te igrače koje sam ja mislio da ne zaslužuju više da budu u timu, hteo sam da ih udaljim, međutim nisam
mogao zato što bi imao veliki problem funkcionisanja, zato što je imao sam kontra ljude koji su bili protiv takve kombinacije i onda smo mi jednostavno morali da sačuvamo radnički u Jelen Super Ligi. Znači, jeste. I mi smo sve radili u okviru zakonskih propisa. Znači, ništa nije rađeno protiv zakonito i uspeli smo da ostavimo radnički u Jelen Super Ligi, pošto je ostao radnički u Jelen Super Ligi. Imali smo sa trenerom koji smo ga doveli zadnjih 6 meseci, imali smo dosta problema zbog nekih ucenjivanja, radi se o Bekvalcu. Naš upravni odbor je doneo, pošto on ima ugovor na godinu dana, ne može na mjesec dana, jer je on praktično došao zadnjih 6 kola, to je bilo mjesec dana. Mi smo tada doneli odluku da sa Dragoljubom Bekvalcom se ne, jer je imala klauzula da možemo da raskine ugovor. Da se raskine ugovor i da više on ne može da dođe u fudbalski klub Radnički zato što nas je ucenjivao. Međutim, sportski direktor je ignorisao tu odluku upravnog odbora, odveo Dragoljuba Bekvalca kod gradonačelnika i dogovorili se sa njim da se potpiše ugovor, da mu se unapred da auto koji vredi 12.500 evra, da mu se da plata 4.000 evra i da mu se da sloboda da dovodi igrače ko on hoće i da se sa igračima on pregovara i dovodi igrače. To je kraj kralja fudbalskog kluba Radnički. Pojedina izdvajanja koja se danas vode kao dugovanja fudbalskog kluba Radnički nisu opravdana za fudbalsku i širu javnost. Fudbalski klub Radnički duguje više od 5 miliona dinara igraču koji je tokom čitave sezone proveo svega 100 minuta na terenu. Firmi Tehnobeton koja je gradila prostorije na stadionu Čikadača i danas se duguje 4.613.308,67 dinara. Hotelu Splendid u Bečićima na ime priprema dug je 2.900.000 dinara. Ni stanovi igrača nisu isplaćeni, dok je spisak kragujevačkih preduzeća kojima ovaj klub duguje ogroman. Iako su igrači uprava za vreme predsjednika Milenka Marjanovića uglavnom boravili u hotelima pomenutog, na spisku dužnika nema ovog kragujevačkog hotela. Uprave odgovornost za katastrofalnu situaciju u klubu prebacuju jedni na druge. Njihov zajednički stav je ljubav prema fudbalu, koje je u kragujevačkom slučaju uništila jedan fudbalski klub. Ja sam nasledio i moj upravni odbor 54 miliona, a startovali su sa nulom. Znači, oni su startovali sa nulom. Ovo što je blokada, to je Beogradska uprava. Znači, Beogradska uprava nije plaćala doprinose, to je ta uprava koju su navijači zvali da dođe ponovo. Znači, oni su blokirali klub za 51 milion. Znači, Beogradska uprava u kombinaciji sa Kragujevačkom upravom je upravo napravila najveći gubitak. Znači, oni su ostali duži tada, jer ugovor između grada i ugovor sa njima, da firma imali neku skraćenicu, je bila takva da grad daje 3 miliona, a oni daju 3 i više koliko treba. Grad je davao svojih 3 miliona, oni nisu otpoštovali ta davanja koja su bila, pa je po mojoj nekoj proračunu koji sam, kad sam došao u klub, negde oko 250.000 evra su oni ostali dužni. Tadašnji predsednik Dragoljub Lekić je, ako su dugovali ti 250.000 evra, dao 2 miliona dinara svoju pozajmicu. Znači, pozajmicu koja je normalno evidentna, zavedena, i onda nas je tužio, pa su mi njemu isplatili ne 2 miliona i 500 hiljada smo isplatili kamatu i sudske troškove. Mi smo podneli detaljan izveštaj. Znači, to je ta izveštaj na 25 strana, smo podneli gdje je Skupština normalno usvojila, i tamo postoji jedan zaključak, odnosno odluka koju je Skupština usvojila, to je tačka 11, da se gasi mesto sportskog direktora. Novo rukovodstvo je ignorisalo odluku Skupštine fudbalskog kluba Radnički i on je i dalje sportski direktor
ima 80.000 platu, on je za ove tri godine otprilike koštao klub preko 40.000 evra. Znači, to je rukovodstvo koje je došlo 2. jula 2014. godine. Kasnije je došlo do drugih možda nekih pogrešnih odluka u tom delu što su selektirani, odnosno kooptirani u novi upravni odbor ljudi kod promene o kojoj sam pričao aprila 2012. koji su imali isključivo individualne lične namere, znači bilo finansijske, bilo promotivne. Znači, jednostavno, ti ljudi možda nisu u tom momentu bili kadri i ja i dan danas ne vidim da su to ljudi koji su imali ikakvu referencu da priđu klub. I ja sam nakon toga i napustio klub, odnosno dolaskom Milenka Vranića nisam želeo da budem u toj strukturi. Čak sam dao i svoj predlog za odlazak iz kluba, jer pretpostavio sam da će stvari ići pogrešnim tokom, a izbog svega što se dešavalo. Konkretno, transfer Filipa Kocića, klub je tad prihodovao 700.000 eura. To je više bila političko-policijska varijanta osvete za mnogi stvari što su se dešavali zbog toga što Filip Kostić nije završio put nekog velikog kluba u Beogradu i zbog toga što mnogi nisu uzeli učešće u tom transferu. Ta odluka dovođenja ljudi sa strane koji su želeli više da se pitaju uz finansiranje od strane Skupštine grada. Sa ove pozicije mogu da kažem da jesu pomogli, ti ljudi jesu pomogli klubu i to je nepobitna činjenica, ali krajnji ishod njihovih namera se pokazao mnogo kasnije, znači 2-3 godine kasnije. U stvari, šta su oni hteli? Oni su hteli da drže 100% vlasništvo odlučivanje u klubu, a pritom da Skupština grada finansira. Takvo vođenje nije moguće. Ja sam klub tako organizovao sa svojim ljudima da je koštao najmanje u cijeloj zemlji. Znači, finansijski najmanje koštao taj klub. U jednom danu su svi naši igrači, Rančevo iz Kragujevca, potpisali četvorogodišnje ugovore. Nijedan menadžer, nijedan igrač fudbalskog kluba Radničkog iz Kragujevca nije imao menadžera, što je bilo strogo zabranjeno, naročito sa moje strane. Znači, klub je živeo sa malo novca, ono mi smo najviše davali, ono što je grad davao, sa malo novca i postigao vrhunske rezultate i imao svoje fudbalere. Sećate se odlično Kostića. Ono što smo postigli na pripremu Anteli, ja sam prvi razgovarao sa direktorom sportskim Groningema. I tad je postignuta na dve utakmice koje na sreću Kostić je odigrao dobro tamo i do posle, prisustvali smo i ja i direktor Groningema tim utakmicama. Cena za Kostića je tada bila 2,5 miliona eura i 30% od sljedećeg transfera. Znači, 2,5 miliona su prihvatili. Bila je samo spornih 30%, oni su nudili 15%, pa smo se našli na 20%. Rastali smo se iz Antalije. Telefonom smo još jednom to dogovarali. I odjednom se umešali drugi ljudi, interesi privatni, gde su, znate sami kako se završio, lažnim informacijama da je transfer 700.000 i da je 10% za Radnički iz Kragujevca. Koliko je izgubio na transferu Radnički iz Kragujevca? Znači, izgubio 1.800.000 keš novca i izgubio je još najmanje 10% od sljedećeg transfera. A pogledajte sljedeći transfer. 7, pa sada 12 i koliko je to para za Radnički iz Kragujevca? To je, zbog toga se desio onaj puč, zbog toga onaj kriminal u jezeru koji se desio sa pozivanjem ljudi iz auto saobraćaja Kragujevac, koji su potpisivali u istu minutu pristupnice kao članovi kluba i skupštine i u isto vreme glasali za ono što im je već bilo rečeno. Sramno, nefutbalski, nesportski. Prvo je sramno, ja kad sam i doveo moje ljude Raku Marića i Lekića, gospodina Lekića u klub, mi smo davali svoj novac. Borili smo se za Radničke kao da je naše dete, kao da je od nekih ljudi ovde, samozvanih koji vole Radničke iz Kragujevca, kažu, ne možete vi više da volite Radnički nego ja. Pa sad, to je isto kao da ne možete vi se zaljubiti u devojku, ženu koja je iz Subotice, iz Pirota, iz Španije, pa vi ne možete, morate više volite Kragujevčanku nego, to je nebitno, ljubav je ljubav. Moja ljubav prema fudbalu niko ne može da ospori. Ne samo u Kragujevcu, nego takvu ljubav sam imao i u Napretku, kada sam zbog 4 miliona maraka u ono vreme, 90. godina me košta Napredak. U Radničkom svi znaju da nas je najmanje 200.000 eura koštalo.
Ide. To se eto tako umešali se ljudi koji prvo gledali svoje lične interese, lični marketing politički, mislili su kad smo došli do uspeha da oni mogu to sami, vidite dokle dovela to sami, da ne, nije to jednostavno. To je skupa igračka, ako ne znate sa tom skupom igračkom da se zabavljate, onda preskupo postaje. Za tri godine, ja znači odgovorno tvrdim sve i uplate i fakturi, najmanje 200.000 eura smo dali. Znači ličnih para. Dajte mi jednog ljubitelja, taj koji voli Kragujevac, koji je dao 500 eura, 200 eura. I vi ste Kragujevčan i doli ste na fudbal. Ili ste kupili kartu ili doli ste kao iz medija, uđete besplatno. Ali nikad morate priznati ništa da li neko nije ni traži, ali niste imali ni želju da dajete za nešto da bi drugoj upravljao. Mi smo davali, a opet nismo upravljali. Neki se moćnici politički tu umešali. Evo danas znamo gdje su i šta su, neke komšije, komšinice, ne znam kako da ih nazovem, ali su umešale, upropastili su klub, došli do nekih sitnih, ja pazite, menadžer tada koji se umešao, on je meni predlagao za Kostića da podelimo novac. Ja nisam, znači ja kao privatno lice da sam to mogao, nisam to nikad treo da prihvatim. I onda je zaobišao mene i tamo išao da mu je mekše, da je to može da uradi. Ja kad sam došao u Radonjički Kragujevac, tad je bio dug 1.200.000 eura. Mi smo to nekako nekom gimnastikom, to, znate, ono, otišao u klubu, u likvidaciju, infuzija sa Šumadijom, preskočili te neke barijere finansijske da bi mogli da počnemo od nule. Počeli smo od nule, bez jednog registrovanog igrača, bez para. Znači, sve smo sami, na mišiće, grad je kad tad pomalo, kao na pipetu, davo novac. Jer su moćnici mislili da mi to treba non stop iz svog džepa, a oni da se slikaju i da pokazuju to njihov uspjeh. Kad je došlo toga da su se naši džepovi ispraznili, kad smo vidjeli da mi samo bacamo uzalud novac, a ništa se čak nećemo ni pitati, da može svakog trenutka da nas oteraju ti vajni ljubitelji sporta i fudbala i moćnici politički, onda su oni okrenuli čura pa kaže, e, više ne mogu da daju pare, šta će nam oni? Neki politički sitni profiteri, neki, kažem, komšije, kumovi, ujaci, braća i zetovi, ja ne znam i neću da ih imenem, ne želim da zaboravim, ja samo želim da ove dobre ljude koji ima sigurno 200.000 građana, 199.000 ima sigurno kvalitetnih i oni koji vole svoj grad i vole sport i fudbal. Njima svaka čast i ovim navijačima, takvim ljudima nije mesto ni u društvu, kao li u sportu, ni u kafani. Za Kostića, dakle, i tu su se umešali mešetari. Upravo je to bio jaz za tu varodnu skupštinu, da bi kako bi lako mogli videli sa Žarkom i sa njegovim prijateljima, ne može da se deli novac i na prljav način. Oni su fanatici i suviše vole sport i fudbal. Daj mi smo ljudi ekonomisti, znamo s parama, oni ne znaju da vidite da bacaju, ne znaju da troše, ne znaju da čuvaju. Ne kupuju stanove kao mi i poslije da izdaju više stanova. Nisu našli dobrog sagovornika u meni u tome i onda su gledali kako da nam je sklonu. Pred zakonom za sve napravljene dugove svojom imovinom odgovara rukovodstvo sportske organizacije, odnosno kluba. Kad kažete klub, to je širok pojam, ono obuhvata i sportske udruženje i sportska privredna društva. No, u svakom slučaju, bilo koje od ta dva oblika da je u pitanju, reč je o pravnim licima koje odgovaraju svojom sobstvenom imovinom za dugove koje naprave. Znači, tu važi princip ograničene odgovornosti. Znači, samo to jedno sportsko udruženje, pošto su uglavnom kod nas klubove sportsko udruženje, odgovara za svoje imovine do visine vrednosti imovine sa kojim raspolaže. Za dugove klubova ne odgovaraju članovi klubova, niti članovi organa klubova svojom imovinom, već odgovara samo druženje onim s kojim raspolaže. Od tog pravila postoje određeni izuzetci ili mogućnost da eventualno klub se naplati ili, kako bih rekao, regresira za štete koje pretrpe od članova uprave ili od samih svojih članova. Ti izuzetci se tiču situacije kada neko zloupotrebi sukob interesa ili sukob konkurencije sa svojim klubom. U toj situaciji šteta koja nastane na klub može biti naplaćena od tog koji je zloupotrebio sportsko udruženje, odnosno nije se uzdržao sukob interesa, kako bih rekao. Druga situacija jeste kada su članovi samog kluba ili članovi organa kluba
koristili imovinu samog tog sportskog udruženja kao da je njihova imovina ili su udruženje koristili za određene nezakonite ili prevarne ciljeve. U toj situaciji za obaveze koje klub napravi prema dužnicima čak će solidarno odgovarati ovi koji su učestvovali u upravljanju određenih drugova. I konačno zakon sadrži, ovaj zakon iz 2011. je uveo novinu koja nije postala ranije, kojim je propisano da članovi organa jednog sportskog udruženja, znači članovi skupštine i članovi uprave i sam zastupnik sportskog udruženja odgovaraju za štetu koju pretrpi sportsko udruženje kada su odluku doneli namjerno ili s krajnjom nepažnjom. Tužba naknadu štete može se podnijeti u roku od 3 godine od kad je ta odluka doneta, neće odgovarati samo oni članovi koji se uzdržaju od glasanja ili glasaju protiv određene odluke. Znači, to je taj opšti zakonski okvir koji reguliše poslovanje i odgovornost za obaveze jednog sportskog udruženja. Tu, naravno, kod udruženja nastaju objektivno problemi, što većina udruženja nema u svoje imovine, nema nepokretnosti koja je najvrednija imovina. Najčešće su, u stvari, to je vrednost brenda, ako uopšte postoji, ili vrednost ugovora sa igračima, lopte, trenerke, kupačke i tako, te neke slične stvari su potrošna roba i pitanje koliko malo vredi. Iz toga suštinski postoji velika opasnost za poverioce da neće moći da se namire za svoje potraživanja ako se nisu obezbedili prethodno na neki način. U praksi je drugačije. Iako je terenskom kontrolom Poreske uprave u Kragujevcu utvrđena utaja poreza u ovom klubu, u periodu od 1.1.2010. do 31.12.2011. godine, za to do sada niko nije odgovarao. U ovom periodu utvrđuje se neprijavljena obaveza poreza na dohodak na druge prihode u iznosu od 331.485,78 dinara i kamata u iznosu od 286.504,6 dinara. Komisija je utvrdila i neprijavljivanje poreza na prihode profesionalnih sportista i sportskih stručnjaka u iznosu od 2.755.394,28 dinara. Kamata po ovom osnovu je preko 2.649.000. Ovi i dugovi na ime poreza na zarade, neprijavljene PIO obaveze, doprinose za zdravstveno osiguranje zaposlenih i sve pripadajuće kamate rezultiraju ukupnim dugom na dan 12.5.2015. godine od 51.597.361,11 dinara. Krajem 2012. godine napravljena je afera oko transfera igrača Filipa Kostića, usled čega su tadašnji predsednik kluba i generalni sekretar proveli izvesno vreme u zatvoru, ali čitava priča ni do danas nije dobila svoj konačni epilog. Procesu uništavanja fudbalskog kluba Radnički nije stala na put ni bivša gradska vlast. Mi smo uvek nalazili neka rešenja kada su klubovi bili u takvim situacijama i uvek smo svi se, što kaže zdušno, borili da se izborimo za to. Znači, prvi čovek grada je prvo trebao da razgovara sa poreskom upravom o tome da zašto se da... Zašto vi to niste uradili s obzirom da je ovaj dug napravljen za vreme dok ste... Klub nije bio blokiran kad smo mi bili. Klub je funkcionisao sa svim novim normalno dok smo mi bili. Znači, nije bio u blokadi. Znači, on je od pre možda 5-6 meseci u blokadi. Ali dugovanja su nastale u prethodnom periodu? Dugovanja su krivi ljudi koji su vodili klub, a ne gradska uprava. Ja vam sad govorim da je klub autonoman i on ima svoje organi i ti organi odlučuju o klubu. Zamislite sad da se grad meša u 120 klubova koji trenutno rade ovde u gradu. On se meša u tom smislu da ta sredstva koje se da, da se ta sredstva i opravdaju. Ta su sredstva opravdana i za grad je to najvažnije. Revizije, inspekcije, budžetske inspekcije koje su radile, oni su rekli da je to sve opravdano na pravilan način i mi sa tim smo, što se nas tiče, završili, osim toga što imamo naše predstavnike u samom klubu koji su u manjini, da bi klub funkcionisao. Vi znate, imate predsjednika kluba koji pravi upravni odbor, tu su sponzori isto u klubu, to su svi oni koji doprinose da klub funkcioniše. Ako kažete da klub ne bi trebalo da propadne i da bi trebalo grad nešto da uradi, sva ova dugovanja i najveći haos u klubu je nastao od 2009. do 2012. Zašto tada niste presekli, zašto niste pozvali na odgovornost ljude koji su vodili klub?
Nismo mi ti koji pozivaju odgovornost, na odgovornost klub. Tu postoje razni drugi organi koji su dužni da pozovu na odgovornost. Te, tu su od policije pa do poreske inspekcije i ostali koji su dužni da, što kažete, prate poslovanje kluba. Bez onoga što pratimo mi kao grad i što prati naša budžetska inspekcija. Znači, mi ne možemo da uvodimo tamo, ja ne znam, neke prinudne uprave i ostalo. To su neke stvari koje nisu vezane. Svaki klub kaže nam da ima svoj statut, ima svoju skupštinu, ima svoj upravni odbor. Oni odgovaraju pred svim organima kao i svako društvo. Znači, zamislite sada grad uvodi klubu koga finansira da mu uvodi neke privremene mere da ih isključuje, da hapsi i ostalo. To je nemoguće. Da nije bilo potpune autonomije u funkcionisanju fudbalskog kluba Radnički, više je dokaza. Ekipa emisije Razmotavanje imala je uvid u prepisku između tadašnjeg gradonačelnika i čelnika Radničkog, u kojima jedan drugom prete krivičnim prijavama ukoliko se protokoli o saradnji grada i kluba iznesu u javnost. Ali to je opet, kažem vam, to je u okviru kluba. Ako je to je mogao samo klub da potpiše, to nije mogao grad da potpiše. Sa gradonačelnik. Ne može to gradonačelnik da potpiše, jer gradonačelnik ne može da bude nosioc kluba, gradonačelnik može samo da bude jedan od onih koji bi možda predlagao neke mere, a klub, znači upravni odbor kluba i predsednik kluba mogu da potpišu samo takav ugovor, niko više. E sad, šta se dešavalo posle, ja stvarno ne mogu da vam kažem, jer su razni drugi faktori uticali na to i razni drugi ljudi koji su bili umešani u to. Vi znate, tu su bile i afere i ne znam šta sve nije bilo, čak i hapšenje nekih naših ljudi koji su učestvovali u radu kluba i svega je to bilo, a ja iskreno da vam kažem, ja u tom trenutku nisam teo da se mešam iz nekih drugih razloga u rad kluba, baš iz razloga što su ti visoki funkcioneri učestvovali i što su ljudi, po mom mišljenju, koji nisu trebali nikada da dođu u Radnički, bili tu. Mi smo tu izgubili autonomiju tog kluba, iako su, kažem, oni postigli uspeh. To znači da se i tada na neki način grad mešao u funkcionisanje kluba, s obzirom da je postojao neki protokol o saradnji koji je bio pod velom tajne za javnost. Pa ne znam koliko je bio pod velom tajni, iskreno da vam kažem, ali taj protokol saradnje je bio takav da i naši ljudi iz grada učestvuju u radu kluba kako bi skontrolisali, znači, ljude koji su došli u klub da vode klub, kako klub normalno bi ostao i dalje gradski klub i kako ne bi sutradan se, što kaže ono, promenio ime i ostalo i otišao iz Kragujevca. Da igru, godišnje planove, ali ni finansijska sredstva nisu mogli da koriste samo u interesu fudbala i bez odobrenja tadašnjeg prvog čoveka grada, potvrđuju nekadašnji direktori i predstavnici uprave Radničkog. Ja bih jednu malu digresiju na vaše pitanje. Ja bih prepočeo kako je bilo pre 2012. pre Superlige, znači 3 godine unazad, kad je Radnički Kragujevac za bod ostao u 3. ligi srpskoj. I tada zamoljeno od tadašnjeg predsednika, gradonačelnika Veroljuba Stevanovića, da preuzemo klub, tada nastupa podnovljeno uspešno fudbalske zabave u Kragujevcu. Znači, za 3 godine 3 ranga preći i u Superligi se veoma kvalitetno boriti sa dobrim rezultatima, doći do 4. mesta, 6 kola pre kraja, bežali smo 4 boda Slobode Užice, 4 boda Jagodini. I onda se desilo ono što nikada ne treba da se desi više. U jednom ovakvom sportskom gradu, u bilo kom sportskom gradu i u sportu, desio se jedan fudbalski kriminal, gde smo maltene sa bezvlašćem oterani, zato što su došli više interesi i neko je hteo da se nefudbalski ljudi umešali u klub. Jer to su prvo nesportski ljudi, nefudbalski, prljavi ljudi, kriminalni. I ne želim da pominjem njihova imena. Znaju, svi ovdje u Kragujevcu znaju kako se oni zovu. Neko ih zove komšinice, neko komšije, neki, ja ne znam kako se zovu i zaboravio sam ih. I ne želim da ih se sećam. Ništa tu nije za mene bilo čisto. Prvo nije bilo čisto oko ulaznica. Tu se non stop krilo koliko je prodata ulaznica, dođete pun stadion protiv Crvene zvezde, protiv Zvezde, oni kažu 1600 prodatih kunica, 1400. Oni su i štampali i duple, pronađene su duple štampane karte, prijavljivalo se kako je završavao to, mi se nismo upleteli, mi, ni jedan od nas, jedan euro, niti jedan dinar nije uzeo iz kluba. Nikada, ni za putne troškove, niti šta. Sve smo plaćali. I navijačima smo plaćali ulaznice. Ono što i nije bila obaveza, ni ovo nije bila naša obaveza.
šta je moti bio? Kaže, ne mogu više da daju pare, sad ćemo mi da preuzemo. Pa daj ti 10 eura, pa onda možeš da pričaš. Oni nikad ništa nisu dali, samo su uzemali od kluba. U tome je nesreća. Meni je žao ovaj sportski grad, žao me onog kluba, mi smo živjeli kao jedna porodica. Pazite, u jednom danu 34 igrača da potpišu četvrogodišnje ugovore. To se nikad nije desilo u jednom klubu. Pa čekajte, je li logično da se u fudbalskom klubu Radnički, koji je počeo da posluje kao firma, pita generalni direktor? Ili treba da se pita gradonačelnik? Taj isti gradonačelnik je mene zvao telefonom i kaže mi stavi tog i tog, neću da pominjem dete, da igra. Ja kažem, gradonačelniče, ne mogu ja da ga stavim, stavlja ga trener. Ovde postoji sistem, mi smo napravili sistem. Smatram da trener, jer imamo rezultate, mi smo tada ušli u ligu, bili treći u drugoj ligi, da tri kluba ulaze direktno u prvu ligu. Smatram da trener radi svoj posao odlično i ne želim da mu se petlja. A lično moje mišljenje je da taj mali nema kvalitet i da neće zaslužiti šansu, još je mlad, bolje da ga stavimo u neki drugi klub, to ja njemu govorim. On meni kaže, pa dobro, ako mali ne bude igrao, onda nećete ni dobijati više od skupštine grada ništa. Pa čekajte, su to sredstva gradonačelnika? Ili su to sredstva budžetskih, poreskih obveznika Republike Srbije i grada, i građana grada Kragujevca? O kom gradonačelniku priča? Pričam konkretno o gospodinu Stevanoviću. Pa jel on daje njegove pare, njegov novac? Pa ja sam plaćao porez na moju platu. Pored marketing aktivnosti, sportskog konsolidovanja kluba, finansijskog konsolidovanja kluba. Zahvaljujući mojim, da kažem, prijateljskim odnosima sa mojim sugrađanima Velimirom Ilićem, ja sam svojom rukom tada uradio i doneo fudbalskom klubu Radnički i gradu Kragujevcu, zahvaljujući svojim vezama, 23-24 miliona dinara. To nikad nije niko pomenuo. Svojom rukom sam nacrtao parking i stadion i za to je uradio urađen mali jedan elaborat, a potom je to uradio CIP, kompletnu fazu izgradnje parking prostora, stadiona, veštačke trave, i mi smo dana zajedno, gradonačelnik bivši Veroljub Stevanović, dao saglasnost i 22.2.2005. u Ministarstvo omladine i sport, Ministarstvo kapitalnih investicija, dostavili zahtev za dodelu finansijskih sredstava u iznosu od 20 miliona dinara, koji će biti investirani u ovaj projekat. Sredstva su dobijena, grad je dobio ta sredstva, fudbalski klub Radnički nije dobio ni jedan dinar od toga. Niti su napravljeni ti parkinzi, zašto su namjenski bila predviđena sredstva od Republike Srbije. Zatim, paralelno sa tim, zahvaljujući svojim vezama u Fudbalskom savezu, grad Kragujevac se proglašava za strateški centar i dodeljuje se, evo, gradonačelniku grada Kragujevca i Fudbalskom klubu Radnički, dodeljuje se mini pitch projekat 100.000 eura za realizaciju Hat-Trick Investment Program, koji je podrazumevao teren sa veštačkom travom. Novac je prebačen na skupštinu grada. Ja nikada i danas danje ne vidoh jedno parče veštačke trave u Kragujevcu, sem onog tamo što su ljudi privatno i svaka im čas, jer ja volim fudbal. Nigde nije pomenuto. Nigde nije pomenuto da je resorni ministar tada Velimir Ilić uradio gradu Kragujevcu i meni, zahvaljujući meni, mojim ličnim poznanstvom sa njim, naredio CIP-u da uradi projekat koji je negde oko 12-13 miliona dinara poklonjen fudbalskom klubu Radnički i fudbalskom klubu gradu Kragujevcu. Da su došla sredstva u iznosu od 15 miliona dinara u grad Kragujevac, Radnički ništa od toga nikada nije dobio. Prvo mi se pretilo, na primjer, da lično od njega, da ukoliko ne budem glasao 2004. godine na izborima za predsjednika Fudbal saveza Srbije za Lekovića, a budem glasao za Terzića, da će mi obustaviti sva sredstva. Kada je to prošlo, pa kada je Terzić na kraju isplivao i pobedio i Radnički bio na dobroj strani, da bi zahvaljujući tome Radnički postao strateški centar i dobio 100.000 eura, odnosno ne Radnički, grad Kragujevac, koje nikad nismo videli, mi nismo tu travu videli nikad. I danas dan je nema. Znači da sam bio i tu na pravoj strani, dobro sam procenio da nije Leković, nego je Terzić. Onda je traženo možda tipa da ćemo ti mnogo više para
budžetskih, a ti onda malo treba to da pomogneš ovamo našu koaliciju. Meni to nije bilo jasno. Ko vam je to tražio? Pa gradonačelnik, bivši. Ja nisam hteo u tome da učestvujem. To nije moj svet. Moj svet je fudbal. Odjednom se naprosto postavlja meni bomba pod auto. Sačuvao me Bog. Što tadašnji gradonačelnik nije rekao načelniku policije Đoroviću, čekaj jednom našem sugrađaninu, koliko god on bio loš ili dobar, je podmetnuta bomba pod auto. Tražimo ovo da se ispita i da se nađe, a to je najmanji problem našim službama da danas nađu. Ko je podmetno bombu ovom detetu? U fudbalskom klubu Radnički prethodnih godina uglavnom nisu bili poželjni ljudi koji su želeli fudbal i sport u Kragujevcu da postave na zdrave noge. Oni koji su imali jasne finansijske račune i pravu sportsku viziju. Zašto je fudbal prljava igra u kojoj uspevaju samo igrači za crvene kartone, koji je Kragujevčanima uništio brend i zašto je ovo teren gde se okreće najveći novac na zemaljskoj kugli, gledajte u sledećoj emisiji Razmotavanje.